Đoko Begović vazda imao para, a Boro Begović, mladi glumac, nikad para nije imao. I kad traži Đoku pare, ne dam, da pjančino jedna tu da ideš po tije kafana, juri ženske, ona, nije no mi treba da kupim djeci, ženi, ovo, ono. Bježi. I u Gorski vijenac Đoko igra onu malu ulogu nekog Crnogorca, gdje treba da kaže kad dojode onu babu, 20 ih je do sad prokazala. I on, mučenik, stoji iza sufite, već stari glumac, i privuče mu se Boro Begović i tačno prije no što će izaći kaže 22. On 22 ih je do sad popet. Nikad nije rekao isti broj ako nije Boru prije toga pozajmio pare. A isto igraju Gorski vijenac pod Orlo Krš i Brkovi kad se lijepe, oni se ovdje sa pauzom lijepe jer opali bi zbog te gestikulacije usta, ja? Mimike. I traži Đoku pare Boro, ne dam, bježi odavde, pušti me da se koncentrišem i sad dolaze Crnogorci s jedne strane, u toj grupi je Đoko, a s ove strane Crnogorci, u toj grupi je Boro. I sad nije tako režijom predviđeno, ali Boro pravo na Đoka. I krene da ga ljubi i uvati zubima brk i skine mu onu polovinu brka. Đoko stane, obrne se. Vrni mi ta brk. 100 dinara, Đoko. Vrni mi ta brk, evo sam kaže netina. 100 dinara, pa ću ti ga vrnuti. On kukac iza pasa 100 dinara, on brk lijepi.